U Šidu je održana sednica opštinskog odbora partije Ujedinjeni penzionera, Solidarnost i Pravda, a u čijem radu je učestvovao i predsednik pokrajinskog odbora Miroslav Španović. Danas je partija Ujedinjeni penzionera Srbije, Solidarnost i Pravda održala redovnu opštinsku sednicu opštinskog odbora, odnosno gradskog odbora Šida, na kojoj smo govorili o aktivnostima koje se obavljaju u vrhu partije i sprovođenju naših raznoraznih aktivnosti našeg ministra za selo Milana Krkobabića. Govorili smo o aktivnostima koje se održavaju u izbornim skupštinama i skupštinama po Vojvodini od Kovina, Alibunara, Subotice, Apatina, to je samo u poslednjih 10 dana. Predsednik Španović govorio je i o aktivnostima opštinskog odbora u Šidu, a koje ih očekuju u narednom periodu. Govorili smo o tome kako izaći na prethodne, na sledeće izbore koji su dogodine u opštini Šid i na teritoriji Vojvodine, to je predlog opštinskog odbora Šida, kako to da bismo mogli posle predsjedništva partije i predsjedniku Milanu Krkobabiću da pošaljemo predlog pokrajinskog odbora, odnosno predsjedništva pokrajinskog odbora radi lakše donošenja odluke za buduće izbore. Sednica je bila veoma uspešna na kojoj su prisustvovali svi pozvani članovi svih mesnih zajednica, a predsjednik opštinskog odbora koji je tu sa nama obavio je jedan dobru pripremu za ovu sednicu. Prema oceni predsjednika Španovića, odbor PUPS-a u Šidu je jedan od boljih i aktivnijih u Vojvodini.